dođi duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Mateju. U ono vrijeme kad Isus vidje mnoštvo oko sebe, zapovidi da se prijeđe prijeko. I pristupi jedan pismoznanac, te mu reče: Učitelju, za tobom ću kamo god ti pošao. Kaže mu Isus: Lisice imaju jazbine i ptice nebeske gnijezda, a sin čovječi nema gdje bi glavu naslonio. Drugi mu od učenika reče: Gospodine, dopusti mi da prije odem i pokupam svoga oca. Isus mu kaže: Hajde za mnom i pusti neka mrtvi pokapaju svoje mrtve. Isus i Marija, dragi smo paši i smo pašice. Prvi crkveni sabor bio je 325. godine u Niceji, samo 12 godina nakon što je kršćanstvo dobilo svoju slobodu. Po predaji na tom saboru sudjelovalo je 318 biskupa. A od tih 318 biskupa, samo 12 nije na svom tijelu imalo neke znakove invalidnosti. Zašto? Pa svi ostali imali su ili to da im je nedostajalo oko, ili ruka, ili noga, ili su hramali, ili su bili pogrbljeni. Pa zašto? Upravo zato što su prošli kroz vrijeme progona, bili su zadržavani, utamničavani i na kraju mučeni. Kršćanstvo jest ozbiljan poziv. Biti kršćanin jest nešto ozbiljno, nešto što od nas zahtjeva žrtvu i u to se ulako ne upušta. Ako samo računamo na vlastite snage, to je ono što nam Isus danas govori. Ovaj prvi olako dolazi i kaže: Učitelju, za tobom ću kamo god išao. Hoćeš li tamo gdje sin čovječi nema gdje glavu nasloniti? Ta ozbiljnost, ta žrtva na koju se nas poziva, ne znači da trebamo uzmaknuti, već jednostavno ne računati na vlastite snage, već prije svega na pomoć Božju. I s druge strane, isto biti oprezni da za sobom ne vučemo prošlost, da za sobom ne vučemo navezanosti na koje šta i koje čega. Te navezanosti nisu dobre. Osobe na koje smo navezane, one mogu biti dobre. Neke druge stvari mogu biti u sebi dobre, ali je loše ako smo mi na njih navezani, a nismo oslobođeni da činimo onda ono Božje. Možemo reći koliko li je samo poziva propalo, zato što djeca više slušala roditelja nego Boga. Koliko li je prijateljstava opstalo na laži, zato što se nismo htjeli nekome zamjeriti, na neki način morali smo se ponašati kao što se drugi ponašaju. Da, zadržali smo možda posao, ali smo izgubili na moralnom planu mnogo što i sam svoj kršćanski poziv. Stoga budimo oprezni, draga braćo i sestre. Od nas se očekuje ozbiljnost i uz Božju pomoć tu ozbiljnost živimo. Amen.